Od lica osuđenih na kaznu zatvora oko 70% su kasnije povratnici, što samo potvrđuje da je za proces resocijalizacije mnogo efikasnija kazna vanzavodska sankcija i treba je primeniti uvek kada je to moguće. Ovo je iskustvo Britanije, izjavio James McManus iz Evropskog komiteta za prevenciju torture, koji je učestvovao na seminaru o primjeni vanzavodskih sankcija u Niškom apelacionom sudu. Seminar je inače namenjen stručnjacima iz oblasti prava, advokatima, tužiocima, sudijama, a cilj je da se smanjivanjem broja zatvorskih kazni smanji prebukiranost zatvora, ali i poboljša zaštita ljudskih prava prekršilaca. Kurs je projekat Saveta Evrope, održava se u saradnji sa apelacionim sudom u Nišu i mrežom KRIS. U toku poslednje decenije broj ljudi u zatvorima je u konstantnom porastu. Ova stopa rasta je rezultat velikog broja osuda na kazne zatvora kao odgovora na kršenje zakona, kažu stručnjaci. Vanzavodske sankcije i alternativne mere u pritvoru mogu biti jedan od odgovora na problem prenaseljenosti zatvora, a o ovoj temi govorilo se i na seminaru koji je organizovao Apelacioni sud i Mreža za ljudska prava KRIS uz podršku Saveta Evrope. Alternativne mere, alternativne sankcije nisu nov mehanizam u okviru pravnog okvira Republike Srbije, ali nisu još uvijek zaživjeli u dovoljnoj meri. Koristi od toga su višestruke i na više nivoa. Između ostalog, na taj način se i vrši prevencija nehumanog i nečovečnog postupanja i zlostavljanja unutar zavodskih institucija. Time što su u srpskim zatvorima kapaciteti popunjeni pa zatvorenika ima više nego što bi trebalo, krše se ljudska prava, upozorava Đorđević. Elektronski nadzor, to jest nanogice, nisu jedini način vanzavodskih sankcija. Jedna od mera je rad u javnom interesu koji bi lokalnoj zajednici doneo dobrobit. Ove sankcije poboljšavaju i izglede za socijalnu reintegraciju počinilaca krivičnih dela, rečeno je na seminaru. Ista je zapravo situacija u svim evropskim zemljama i većina zatvorenika koja jednom odsluži zatvorsku kaznu se posle ponovo vrati. Dakle, ta stopa je od 60 do 70%, što potvrđuje činjenicu da zatvorska kazna čini više štete nego koristi. Seminar koji je organizovan označava početak HELP-ovog kursa na daljinu koji ima za cilj to da profesionalci iz oblasti prava razmotre zašto bi vanzavodske sankcije i mere trebalo da budu prvi odgovor na protivpravno ponašanje.